Pošto se na mnogim predavanjima spominje ostavljaš namaza iz lenosti, ako može definicija lenosti, vam dao sam. Šta je lenost? Definicija lenosti. Čovjek sjedi, aj klanjaj. Jes, kaže, stvarno Allah je propisao namaz. To je stroga obaveza, to se mora, međutim, ne da mi se nikako. Ne da mi se. I on priznaje obavezu da je to grijeh teški, ali mu se ne da. Ha. Njemu je, ne znam, tamo odgovarati na poruke, sjediti, bilo što drugo raditi, više nego da obavi namaz. To je ta lijenost, znači, priznaje ispravnost, obavezu namaza, da je to teški grijeh, da je on u tom pogledu zakazao, da je on griješnik i sl. Tome, ali, znači, ne obavlja jednostavno što, eto, slabost imana. To je lijenost. A to da čovjek kaže, ba da isto ti, ja klanjam, ja ne klanjam, šta će mi namaz koristiti? To nije lijenost više. To je u najmanju ruku sumnjanje u obavezu čega? Namaza. I da je namaz Allah propisao. Da znaš da je Allah tako propisao, to priznaš, ne bi tako govorio. I uvijek kao, ne onaj što ide u džamiju, tamo on je bolji od mene kakav god da bio. I koji klanja. Tako da, je lijenost bolest? Lijenost je bolest.